Jedan od razloga od čega sam ja ušao u SDA, jedan od većih razloga je sam premijer Novalić. Za nekih, ja sad nisam tačno brojao, ali mislim da mi je on 14. premijer za koga sam radio kao konsultant. Ovdje u Bosni ili... Ne, van BiH, da. Odgovorno tvrdim da je to najpošteniji i najvredniji i čovjek sa nevjerovatnom energijom, radnom energijom. Primjera radi, nas je savjetnika bilo 5, 6, 7, ovisno o kojem vremenskom periodu, i svi smo od njega najmanje. Najstariji od nas je mlađi od njega 10 godina. Na kraju dana on nas kao svoj tim sažvaće, mi budemo toliko umorni da niko ne zna, većina nas ne znamo ni kako ćemo doći kući, a on bi nastavio raditi, on bi još nešto hajde da još ovo spakujemo, hajde da se dogovorimo